Su službenici Crnogorskog sektora za borbu protiv kriminala, odseka za suzbijanje teških krivičnih dela u saradnji sa specijalnim državnim tužilaštvom, a sprovodeći aktivnosti na otkrivanju, rasvetljavanju i dokazivanju teških krivičnih dela koje se dovode u vezu sa delovanjem organizovanih kriminalnih grupa, podneli specijalnom državnom tužiocu krivičnu prijavu protiv 9 osoba. Iz Crne Gore ovoga jutra javlja nam se novinarka Svetlana Đokić. Svetlana, dobro jutro, hvala što se uključujete u redakciju. Dobro jutro vam, kolege. Kakvi su detalji o ovom hapšenju? Ko je sve uhapšen? Ja sam ovdje rekla 9 osoba, ali verujem da vi imate preciznije informacije o svemu tome. Što se tiče samo hapšenja, juče su uhapšene 4 osobe, ali je krivična prijava podnijeta protiv ukupno 9 osoba. Znači, 4 osobe su uhapšene, 2 se od ranije nalaze u Spuškom zatvoru zbog prethodno počinjenih krivičnih dijela, dok su ostale osobe u bjegstvu i za njima se traga. Ja vam se upravo javljam ovdje iza zgrade specijalnog državnog tužilaštva gdje se očekuje privod svakog trena juče uhapšenih osoba koje prema operativnim podacima policije važe za pripadnike Kavačkog kriminalnog klana. Ono što se ovoj grupi stavlja na teret jeste da su tokom 2020. godine planirali likvidaciju pripadnika suprotstavljenog škaljarskog kriminalnog klana Jovana Jovanovića, ali da u tome nisu uspjeli. Juče smo imali priliku da pročitamo na pojedinim portalima da su oni u stvari osumnjičeni za njegovu likvidaciju, međutim iz zvaničnog saopštenja Uprave policije jasno proizilazi da su oni planirali njegovu likvidaciju, ali da u tome nisu uspjeli. Također moram da podsjetim da je Jovan Jovanović osoba koja je od ranije poznata policiji po izvršenju više krivičnih djela, ali i da je on tokom 2020. godine, 2021. nestao, znači od tada mu se gubi svaki trag i negdje prema istražni organi vjeruju da je zaista Jovanović likvidiran, ali o tome nemaju apsolutno nikakvih dokaza za sada. Dobro, ono što imamo prema informacijama da je oduzeto oružje, municija i drugi predmeti i oni bi, jel tako, trebali da budu veštačeni u forenzičkom centru radi provere mogućnosti dovođenja u vezu sa izvršenjem krivičnih dela na području Crne Gore ili pak možda inostranstvo? Svakako, to je jedna procedura koja važi u svim slučajevima, ne samo kada je riječ o hapšenju pripadnika kriminalnih klanova, već i kada je riječ o bilo kojem oružju. Znate, ima ovdje dosta akcija podgoričke policije koja oduzme jedno ili 2 komada vatrenog oružja i ono se odmah po naredbi nadležnog tužioca šalje forenzičkom centru u cilju vještačenja i naravno kako bi se utvrdilo da li je iz tog oružja počinjeno neko krivično djelo. Rekli ste i podsjetili ste već oduzet je i novac. Biće poznato, naravno ne mogu da kažem sa sigurnošću će biti poznato, ali će nadležni organi svakako se potruditi da utvrde odakle potiče 30.000 eura koliko je pronađeno juče tokom pretresa. Da li ima nekih novih informacija kada je Radoje Zvicer u pitanju? Jer znamo za onu skorašnju informaciju, odnosno lažnu informaciju da je ubijen u Panami i obzirom da je evo sada su uhapšeni jedni od njegovih najbližih saradnika jer se možda to klupko odmotava, jer postoje neke nove informacije? Ne postoje apsolutno nikakve nove informacije kada je riječ o Zviceru, ali ono što sam rekla i vi ste to isto tako i prenijeli kada je riječ o tom navodnom njegovom ubistvu, da je to sve bilo na nivou spekulacija i da zaista, evo i pokazalo se, nema apsolutno ništa od toga koja je bila namjera i sa kojom namjerom je postavljena ta vijest na određenim društvenim mrežama. To pretpostavljam da će nadležni organi utvrditi u narednom periodu.